žensko predsjedništvo kao novine uveden prošle godine i ove godine zahvaljujući podršci kabineta ministra zaduženog za regionalni razvoj smo zajednički udružili sredstva i sa budžetom od 5 miliona dinara uspjeli da podržimo 24 žene preduzetnice. Inače, ovaj konkurs je raspisan nakon nove godine i za svega nekoliko dana uspjeli smo da sprovedemo ogromnu proceduru od pregledavanja velikog broja zahtjeva, bilo ih je 57, nošenje odluke pa evo do danas, do samog čina uručenja ugovora. Ova mera je jako popularna među ženama, preduzetnički duh se u Pirotu iz godine u godinu sve više budi, a žene u toj priči sve više imaju učešća, tako da sam ja zadovoljan sa ovim odzivom i nastavit ćemo da u narednim godinama sa što više para podržavamo upravo ovakve projekte. Učešće preduzetnica nije strogo propisano, znači to je bilo na njima sa koliko procenta će učestvovati u ukupnoj investiciji, a maksimalan iznos granta koji su mogli da dobije je do 250.000 dinara.